Javno komunalno preduzeće Parking servis je 2014. godinu završilo sa dobiti od 34 miliona, što je rezultat pozitivnog poslovanja. Izmjeren je kredit od preko 736.000 evra iz 2012. godine, većina duga od 160.000 evra prema lizingu je vraćen, a ostatak od 40.000 je u planu da se izmjeri tokom ove godine. Nasleđen je i dug prema gradskoj komunalnoj taksi od 36 miliona i on je smanjen na 26 miliona dinara, koji će također do kraja godine biti izmiren. Što se kadrovske politike tiče, ovo preduzeće se pridržavalo zakona o budžetskom sistemu, pa je tako u periodu od juna 2012. do 15. januara 2015. broj zaposlenih smanjen sa 247 na 231 radnika. Značajno je navesti da 26 gradova u Srbiji i okruženju koristi SMS sistem naplate parkiranja koje je patentiralo ovo javno preduzeće. Međutim, ono što Novosađane najviše zanima je izgradnja nove garaže kako bi se rešio problem parkiranja. Direktor ovog preduzeća Stevan Lugunja je na današnjoj konferenciji najavio da je takav projekat vrlo izvestan u vidu izgradnje montažne garaže. Međutim, ranijih godina najavljivana kao najidealnije rešenje podzemna garaža na Trgu Republike za sada nije u planu. I ono što se još drži u nekoj tajnosti, a naravno da to dugujemo i građanima Novoga Sada, da pokušamo da izgradimo jednu nadzemnu garažu. Parking servis ima gotov projekat za podzemnu garažu na Trgu Republike, međutim cifra koja se tu pojavljuje je izuzetno ogromna, znači meni negde oko 900 miliona dinara. I jednostavno sad u ovom momentu nismo došli do dogovora sa gradom o izgradnji te garaže. Lugunja je najavio i da će sopstvenim sredstvima biti izgrađeno i parkiralište u dvorištu Matice Srpske kapaciteta od 100 parking mesta. Asfaltirat će se i prilazni put kao i deo parkirališta ulici Ćosića, kao i prostor u ulici Filipa Višnjića. Polovinom ove godine najavljena je izgradnja opštih parkirališta za bicikle u raznim gradskim zonama, kao i 11. NS Bike stanica na Keju.